Dobroveče. U večerašnjem izdanju Gradskih vijesti za vas smo pripremili. Grad Bijeljina je prošle godine naplatio pola miliona maraka po osnovu tužbi zbog neplaćanja obavezne komunalne naknade. Automedia Group i Auto 4x4 klub organizuju četvrtu godinu za redom auto show na Gradskom trgu u Bijeljini. Turistička organizacija domaćin osmog po redu saborovanja umjetnika iz Evrope, Azije i Amerike. Svake godine sve više pacijenata sa alergijama, naročito su česte takozvane sezonske, izazvane polenom trava, drveća i korova. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Zbog neplaćanja komunalne naknade, grad Bijeljina je prošle godine naplatio oko pola miliona konvertibilnih maraka, a trend neplaćanja je zaustavljen jer su, iako su rješenja trajna, iz gradske uprave počeli sa slanjem godišnjih obavještenja o visini duga. Nosioci prava svojine, prava raspolaganja privremenog ili trajnog prava korištenja na stambenom, poslovnom ili drugom prostoru koji podrazumijevaju garažni, pomoćni prostor i dvorišne objekte, dužni su da plaćaju komunalnu naknadu. To je i obaveza korisnika izgrađenih objekata te zakupaca kao privremenih korisnika prostora. Iako je ova odluka donijeta 2012. godine, Bijeljinci još uvijek nisu stekli naviku redovnog plaćanja, pa je grad prošle godine naplatio oko pola miliona maraka po osnovu tužbi zbog neplaćanja naknade. Odluku o komunalnoj naknadi Skupština grada Bijeljina donijela je na osnovu Zakona o komunalnim djelatnostima i od 2012. godine se počelo sa izdavanjem rješenja za komunalnu naknadu. Međutim, rješenja su trajna i u svakom rješenju stoji da je znači trajno i po tom rješenju obveznik je dužan svake godine da plaća navedeni iznos. Nova rješenja se šalju ukoliko postoje neke promjene, da li u pogledu vlasništva nad objektom ili ne znam, rušenje objekta, tako neki slični razlozi. Očigledno je da građani nisu znali da je odluka trajna, pa su očekivali svake godine novo rješenje. Svjesni ovog problema, iz gradske uprave su počeli da šalju obavještenje o visini duga, što je rezultiralo i većom i redovnijom naplatom. A sredstva koja se prikupe po ovom osnovu, po riječima nadležnih, građanima se i vraćaju. Komunalna naknada se plaća za korištenje objekata i uređaja zajedničke komunalne potrošnje, dakle za održavanje javnih rekreacionih i zelenih površina, čišćenje javnih površina u naseljenim mjestima, za održavanje javnih saobraćajnih površina, odvođenje atmosferskih i drugih voda sa javnih površina, zatim javna rasvjeta u naseljenim mjestima kao djelatnosti zoohigijene. Znači sve ono što se koristi za poboljšanje infrastrukture, tako da ta sredstva su na kraju ponovo vraćena građanima. Visina komunalne naknade utvrđuje se na osnovu jedinice izgrađenog korisnog prostora, stambenog ili poslovnog, i u odnosu na zonu u kojoj se objekat nalazi i kreće se od 0,048 konvertibilnih maraka mjesečno po metru kvadratnom u prvoj do 0,011 maraka u šestoj zoni za stambene, a za poslovne objekte od 0,19 do 0,071 konvertibilne marke. Pa će tako vlasnici za stan od 60 kvadrata u prvoj zoni godišnje plaćati oko 30 konvertibilnih maraka za komunalnu naknadu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvovaće sutra u Bijeljini potpisivanju ugovora vrijednog oko 80 miliona evra između predstavnika tehničkog remonta Bratunac i kompanija Axis i Solvium, koji se odnosi na proizvodnju kontejnera u narednih 5 godina.
Rukovodstvo preduzeća Tehnički remont Bratunac na čelu sa većinskim vlasnikom Slavenom Ristićem nakon uspješno okončanog procesa privatizacije ove kompanije proširuje svoje poslovanje i na teritoriju Bijeljine sa željom da rehabilituje proizvodne kapacitete nekadašnjeg privrednog subjekta Elvako. U avgustu 2017. godine Tehnički remont Bratunac ušao je zakup poslovnog prostora i proizvodnih hala kompanije Elvako u stečaju, a nakon ispunjavanja svih potrebnih uslova planirano je da poslovanje nastavi kao kompanija Elvako Med Pro koju planiraju da osnuju. U Tehničkom remontnom zavodu naglašavaju da su u proteklih godinu dana aktivno investirali i ulagali u razvoj nove fabrike i zapošljavanje s ciljem da ožive civilnu industriju i djelimično izmjene proizvodni program da bi bili konkurentni na tržištu. Jedan od značajnijih projekata koji smo pokrenuli jeste saradnja sa njemačkom kompanijom koja već duži niz godina vodeći lider za proizvodnju raznih vrsta kontejnera. U ovoj godini smo već pokrenuli proizvodnju kontejnera koje smo isporučili klijentu iz Europske unije koji je izvršio kontrolu i testiranje proizvoda, a kvalitet završenih proizvoda je rezultirao ponudom za zaključenjem ugovora sa kompanijom Axis i Solvium koje predstavljaju krajnjeg korisnika proizvoda kompaniju DHL koja je globalni tržišni lider u logističkoj industriji, ističe se u saopštenju. Tim povodom sutra u Bijeljinu dolaze predstavnici navedenih kompanija sa kojima bi trebalo da bude zaključen ugovor vrijednosti oko 80 miliona evra, a odnosi se na proizvodnju kontejnera u narednih 5 godina. Na proizvodnji kontejnera do danas je angažovano oko 50 radnika. Nakon zaključenja ugovora plan je znatno proširenje proizvodnih kapaciteta, kao i zapošljavanje dodatnih 300 do 350 radnika. Iz ove kompanije ističu da su ovakvi projekti veoma važni i značajni kako za područje Bijeljine, tako i za kompletnu Republiku Srpsku, zbog moguće saradnje sa bitnim kompanijama iz Evropske unije, čime ova kompanija pokazuje da može biti konkurentna na tom tržištu sa domaćim proizvodima i domaćom radnom snagom. Auto Media Group i Auto 4x4 klub organizuju jesenji auto show koji se u sklopu akcije Sigurnost na putevima u Bosni i Hercegovini već 4. godinu za redom održava na gradskom trgu u Bijeljini. Osim izložbi novih automobila i oldtimera, poseban program pripremili su i za najmlađe. Bosna i Hercegovina je još uvijek zemlja koja je vodeća u Evropi po broju saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Stoga su organizatori jesenjeg autošova postavili sebi zadatak da kroz svoje aktivnosti utiču na to da se broj nezgoda svake godine smanji za 5%. Zadnje 3 godine imamo jako dobre rezultate i u cijeloj Bosni i Hercegovini sa nekih 400 poginulih prosječno godišnje i 11.000 povrijeđenih. Sada smo uspjeli taj broj poginulih smanjiti na 300. Međutim, to ne znači da treba stati, treba raditi dalje. Ovo je jedan kontinuitet, jedan projekat koji će se raditi najmanje 10 godina. Prosječna starost vozila u našoj zemlji je 19 godina, što je svakako jedan od razloga velikog broja nezgoda na putevima, pa će tokom 3 dana, koliko traje auto show, kao jedna od preventivnih akcija, biti održana promocija novih automobila koji će se moći kupiti uz sajamski popust za određene modele, a postojaći mogućnost testnih vožnji. Uz stare automobile i loše puteve, razlog za veliki broj prekršaja i saobraćajki treba tražiti i u ljudskom faktoru. Ljudi sami trebaju da razmišljaju o tome šta voze, kako voze, da prilagode brzinu uslovima na putu, da ne divljaju, jer mi smo svjedoci svakodnevno nekih autotrka po gradovima, po autoputu, tako da mislim da je najveći problem u nama samima. Osim novih, bit će izloženi i trkački automobili, kao i uvijek zanimljivi oldtimeri, a posebnu pažnju organizatori su posvetili najmlađima i njihovim prvim koracima u saobraćaju. Pripremljena su specijalna vozila sa malim znakovima i semaforima, kao i brošure i bojanke. Bijeljina je trenutno domaćin još jednog 8. po redu saborovanja umjetnika. Od 26. avgusta pa sve do 2. septembra oko 45 likovnih umjetnika iz Evrope, Azije i Amerike imaće priliku da upozna turističku ponudu grada te inspiraciju za stvaranje pronađi u ambijentu prirodnih ljepota, rijeka i manastira. Izložbu nastalih dijela građani će imati priliku da pogledaju 1. septembra u galeriji Centra za kulturu. Danas je 3. dan saborovanja. Učesnici su stigli, smjestili se, upoznali i već uveliko pronašli svoju inspiraciju te krenuli sa stvaranjem. Kolonija se održava 8. godinu za redom i već je postala značajan događaj. Iz godine u godinu okuplja sve veći broj eminentnih umjetnika. Ove godine smo iskupili
prijatelje, možemo sad već tako da kažemo, iz mnogo više zemalja i sa mnogo većih razdaljina nego što su nam prethodnih godina dolazili, i to nam je na izvestan način i obaveza i čast da se glas o ovoj manifestaciji Bijeljnika o sredini čuo na hiljade kilometara odavde. Ovogodišnja kolonija okupila je umjetnike iz Europe, Rusije i Azije. Neki od njih su redovni učesnici saborovanja, dok ostali po prvi put boravi u Bijeljni. Ono što je svima zajedničko jesu pozitivni utisci i želja da naredne godine budu u prilici da prisustvuju. Ovo je kolonija koja traje dovoljno dugo da čovjek uvijek može neke nove ideje da plasira, da iskoristi ovo vreme i ovako lep prostor. Sima je čovjek koji uvijek obezbeđuje divne uslove za rad i druženje, a inače i organizuje uvijek neke izlete, neke događaje koji nas na neki način inspirišu. Preko jednog prijatelja sam dobio poziv, pošto nikada nisam bio u Bijeljini, izgledalo mi je jako interesantno, tako da sam se odlučio da doći. Ja sam nekako prilagođen asemblažima, znači ne radim plohu, nego radim trodimenzionalne stvari koje se opet postave na zid. Tako da sam odradio jedan asemblaž koristeći koru od platane. Prvi put sam na likovnoj koloni u Bijeljini i opredelila sam se za svoju standardnu tehniku ulja na platnu. Radim jedan viteški motiv. Sama manifestacija je osmišljena kao svojevrsni vid marketinga grada i njegovog gostoprimstva. Posebno zadovoljstvo organizatorima čini to što iz godine u godinu saborovanje postaje sve prestižni događaj. Umjetnici širom svijeta dolaze u Semberiju u potrazi za novim iskustvima i inspiracijom. Prema riječima učesnika, očekivanja su ispunjena. Ovo mi je 165. likovna kolonija i to sve međunarodne. Mislim da je ovo jako dobra kolonija, u lepom je ambijentu, ima već tradiciju, to je 8. po redu. Dolaze slikari iz cele Europe, iz celog sveta, tako da je na neki način postaje već polako prestižna likovna kolonija. I meni je i čast i zadovoljstvo što sam od prve kolonije, pa nadam se da će me pozvati još koji put. Ovdje je prvi put, ali nije prvi put na našim prostorima. Učestvovao je u likovnoj koloniji u Požarevcu, bio je u Žunjama, tamo isto ostavio svoje skulpture. Veoma mu se dopada ovdje, pogotovo što ima i mladi ljudi, a on je inače i profesor i naučio da radi sa mladima, tako da mu i to odgovara da bi razmenjivao iskustva. To sam prvi put i veoma mi se dopada sve lepo. Naravno da učestvujem na raznim likovnim kolonijama i simpozijuma, pogotovo u Rusiji i Americi. A ja hoću da dodam da je on inače još i organizator likovnih kolonija u Kazahstanu. A ja sam ovdje prvi put, ljudi mi se veoma dopadaju, svi imaju divnu dušu, mi ovdje razmenjujemo iskustva. Narednih dana učesnici će imati priliku da se kroz izlete upoznaju sa turističkom ponudom grada. Na izložbi koja će biti otvorena 1. septembra, posjetioci će moći da pogledaju djela nastala tokom ovogodišnje kolonije i upoznaju se sa stvaraocima. Učestalost alergijskih bolesti u svijetu je u porastu u posljednjih 20 do 30 godina. Stručnjaci procjenjuju da oko 40% osoba u svijetu boluje od jedne ili više alergijskih bolesti, a da su najveći dio oboljelih mlade osobe. Iako alergijske bolesti ne moraju biti striktno ograničene samo na određenu sezonu, najčešći oblik alergije je sezonski. Iz godine u godinu sve je više onih koji imaju alergije, a naročito su česte takozvane sezonske, koje su izazvane polenom trava, drveća i korova. Alergijske reakcije se javljaju samo kod osjetljivih pacijenata koji imaju izraženu atopijsku konstituciju, i kada alergen dođe u kontakt sa organizmom, on stvara brojne biohemijske reakcije, nakon čega se javljaju i određeni simptomi. To su takozvani atopičari, pacijenti koji su na nešto alergični. A u našem okruženju su brojni alergeni, da li je u otvorenom prostoru, u zatvorenom prostoru, čak i na radnom mjestu. U otvorenom prostoru, znači to su takozvane najkarakterističnije, su sezonske te alergije, i putovi ulaska tih alergena, brojni su znači alergeni, i putovi ulaska tih alergena su različiti.
preko kože, direktnim dodirom, zatim preko disanjih puteva, gornjih disanjih puteva, nos, usta, oči, čak i digestivni trakt može pacijent da proguta neki taj alergen. I ovo, to su takozvani, imaju, postoji sad i nutritivni alergeni. Ovo su inhalatorni alergeni, ali postoji i nutritivni alergeni. Simptomi u zavisnosti od zahvaćenog organa mogu da budu blaži, prisutni sami za sebe ili udruženi, naročito kod onih osoba koje se ne liječe. Pacijentima se daju određeni lijekovi, a najčešće su to peroralne i inhalatorne terapije, dok se liječenje kortikosteroidima ne preporučuje, osim u slučaju jako izraženih simptoma sa gušenjem i jakim kašljem. Iako se kod sezonskih alergija isti simptomi javljaju svake godine, većina pacijenata se ljekaru javlja kada su već izražene tegobe, pa ponekad završavaju na infuziji, a mali je broj onih odgovornih koji se javljaju prije prvih simptoma. Pacijenti svi koji znaju da su alergični, čak i rano proljeće kad dobije neku alergiju na polene trava koje cvjetaju rano, od ranog proljeća, ili na primjer lipa cvjetava u junu, postoji taj kalendar cvjetanja tih alergena, tih trava, znači polena drveća, pa polena tog korova i brojni drugi korov može da izazove isto tako alergijske reakcije. Ali je bitno, na primjer, da pacijent možda na vrijeme da uradi, prije nego što dobije neke tegobe, uradi te kožne alergijske probe na te inhalatorne alergene, pa da bi se utvrdilo tačno na koji vrstu polena i kada krene sa terapijom. Uz redovne terapije koje se uzimaju na vrijeme, kontrole i poštovanje savjeta ljekara, život sa alergijom može biti podnošljiv. Preporuka je da se urade alergotestovi kao i da se adekvatnom ishranom i redovnom fizičkom aktivnošću radi na poboljšanju imuniteta. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra jutro vedro u većini predjela, još samo ponegdje u centralnom pojasu, posebno u kotlinskim predjelima, će biti umjerene oblačnosti, te svježe, a na planinama prohladno. Tokom dana sunčano uz umjerenu dnevnu oblačnost i ponovo toplo. Vjetar slab i promjenljiv, minimalna temperatura vazduha od 10 do 15, na istoku i jugu do 17, najviša dnevna temperatura od 23 do 28 stepeni, ponegdje na jugu i sjeveru oko 30. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. Grad Bijeljina je prošle godine naplatio pola miliona maraka po osnovu tužbi zbog neplaćanja obavezne komunalne naknade. Automedia Group i Auto 4x4 klub organizuju četvrtu godinu za redom auto show na gradskom trgu u Bijeljini. Turistička organizacija domaćin osmog po redu saborovanja umjetnika iz Europe, Azije i Amerike. Svake godine sve više pacijenata sa alergijama, naročito su česte takozvane sezonske, izazvane polenom trava, drveća i korova. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.